Niko nije nesrećan osim onoga ko živi u grehu. Kada čujemo, blaženi oni koji plaču, treba da znamo da je to rečeno o onima koji plaču zbog svojih grehova, a ne o onima koji plaču za svojim mrtvima. Ako je umro bezakonik, nikakve vajde neće biti za njega od toga što mu je u sprovodu bio ceo grad. Hristos je rekavši, čedo, otpuštaju ti se gresi, pokazao da su gresi i uzrok i koren i majka svih bolesti i zala. Otpustiti grehe, što je moguće samo Bogu, mnogo je važnije nego li izlečiti telo, jer je greh bolest duše. Čovjek nije u stanju da progna demona iz svoje duše, ali je u stanju da progna greh. Greh je samovoljno bezumlje, jer duša koja čini greh, dobrovoljno prima u sebe đavola. Greh je okrutni gospodar, on je učenika Hristovog Judu pretvorio u lopova, kradljivca svetinje i izdajnika i doveo ga do samoubistva. Treba da se trudimo da izbegavamo grehe, a naročito one koji prouzrokuju opštu štetu. Greh dolazi od toga što ljudi žele da budu pametniji od zakona Božijih. Osuđujući bližnje, ne dopuštaš vladiki da bude snishodljiv prema tvojim gresima. Ne smućuj se kada vidiš da dobri ljudi trpe nedaće, a da zli ljudi imaju svega u izobilju, jer se onaj koji živi u gresima ni po čemu ne razlikuje od usmrđenog mrtvaca. Nikoga ne smatraj nesrećnim osim onoga ko živi u grehu. Uzrok greha nije u ljudskoj prirodi, već u dušenom nastrojenju i u slobodnoj volji čovekovoj. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.